Domaćinstva Obrenovčana koja su priključena na daljinski sistem grejanja su topla. U sredu 7. oktobra počele su tople probe, a samo tri dana kasnije radijatori su bili topli na kompletnom konzumnom području. Možemo da kažemo da je od subote 10. oktobra, dakle 5 dana pre početka zvanične grijene sezone, kompletna konzumno područje cijelog grada bio potpuno u funkciji. Dakle, toplovod Obrenovac isporučuje toplotnu energiju na 100% svog konzuma još od subote. Ono što moramo reći je da postoje havarijska mesta, dakle nešto što smo po puštanju u pogon uočili curenja i havarije, to se sada otklanja. Radi se bukvalno o nekoliko potrošača, dakle i to se menja iz sata u sat. Zaposlenima u toplovodu prioritet je da sistem bude stabilan narednih dana. Mi zaista sitnih ili krupnih havarija na sistemu i curenja imamo nekoliko desetina, mogu da kažem i stotina na nedeljnom nivou, te molimo građane da ne zovu za loše grejanje i hladne radijatore, još uvijek se radi o uspostavljanju režima grejanja. Nadležni podsjećaju građane na njihove obaveze kako bi se sprečili eventualni problemi. Molimo građane da za hladna rebro radijatora ne zovu toplovod, da je to njihova obaveza. Molimo građane da ne zovu ukoliko jedan deo stana ili kuća ne greje. Samo balansiranje sistema krenut će iza 15. kada uspostavimo sistem ili ranije ukoliko otklonimo sve te sitne i krupne havarije koje se sada po uobičajenom ovoj praksi dešavaju kada sistem kreće da greje i da se širi. Tako da samo malo strpljenja, pustite nas da na miru uspostavimo sistem i da uđemo u još jednu, nadam se, uspješnu mirnu sezonu. Obaveza javnog komunalnog preduzeća Toplovod je da po uspostavljanju redovnog sistema rada ozrači vertikale u zgradama i podesi rad pumpi.